Ukrajinske trupe trpe ogromne gubitke zbog čega vojnici beže iz jedinica u zoni borbenih dejstava u Donjeckoj narodnoj republici, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Rusko ministarstvo odbrane izdalo je saopštenje u kome se navodi da više od trećine mobilisanih građana samovoljno napušta jedinice ukrajinske vojske. Oni, kako se navodi u saopštenju, odlaze u nepoznatom pravcu bežeći od ruskih snaga. Ukrajinska vojska trpi ogromne gubitke, ljudi ne žele zalud da ginu. Neprijatelj trpi značajne gubitke u Soledaru tokom popune sastava 10. brdske jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine. Više od trećine mobilisanih građana samovoljno je napustilo svoje jedinice, odlazeći u nepoznatom pravcu, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Rusija je 24. februara pokrenula specijalnu operaciju u Ukrajini. Predsjednik Vladimir Putin rekao je da je njen cilj zaštita ljudi koji su bili izloženi genocidu od strane režima u Kijevu 8 godina.